Pjevačica narodne muzike Dragana Mirković u Travniku je održala koncert za pamćenje, oduševivši na stotine ljubitelja ove vrste muzike koji su ispunili prostor ispred Travničke gimnazije do posljednjeg mjesta. Publika svih generacija pjevala je u glas sa Draganom njene nezaboravne hitove, a emocije, energija i sjajna atmosfera obilježili su ovaj događaj. Luče moje, spasi me samoće, zora je, do posljednjeg daha samo su neki od hitova koji su oduševili prisutne. Travnik, vi ste večeras bili moje srce. Hvala vam što ste mi pružili ovoliku ljubav. Ovo se ne zaboravlja, poručila je sa pozornice Dragana. Organizatori koncerta na nivou zadatka i ovim događajem poručili su da je Travnik još jednom pokazao da je centar zabave posebno tokom ljeta. Publika je Draganu ispratila ovacijama, koncert se završio uz vatromet i pjesmu Poželi sreću drugima. Podsjetimo da je do još jednog muzičkog događaja koncerta Severine u Travniku ostalo manje od 20 dana.